Na ovom štandu Novopazarci su mogli da se upoznaju sa uređajima italijanske firme Calefi kao i prezentacijom tarifnog sistema koji se očekuje u bliskoj budućnosti i u Novom Pazaru. Nekim poboljšanjima u samom sistemu, ne toliko velikim finansijskim, može se učiniti ušteda, dobro pre svega zbog njihovog sistema i njihove manje potrošnje goriva. A svaki ovaj stanovnik može na svojim radijatorima ugraditi termostatske ventile koji troše 20 i za jednu sezonu da ih otplati, trošit će sigurno 20% manje energije samo ugradnjom termostatskih ventila na radijator. Radi se o fabrici sa širokim asortimanom proizvoda koji će unaprediti gradsku toplanu. Jedan od uslova za implementaciju one donacije od Razvojne banke Nemačke KfW je da se do 2015. godine pređe na tarifni sistem. Šta to praktično znači za naše korisnike? Da će oni plaćati onoliko koliko su potrošili i da više nećemo imati onu priču da li je bilo dobro grejanje, da li je neplaćanje zbog dobrog grejanja ili je neplaćanje zbog nekih drugih razloga. Calefi i gradska toplana imaju dugogodišnju saradnju, a unapređenjem toplane proizvodima ove firme smanjit će se troškovi gradske toplane, ali i njenih korisnika, ističu iz Calefija.